Tema sastanka predstavnika opštine Stara Pazova sa delegacijom opštine Bela iz Slovačke bili su zajednički projekti na konkursima Evropske unije. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je naglasio da ga raduje ova poseta i negovanje odnosa sa Slovačkom zato što u ovoj sredini živi veliki broj Slovaka. Mnogi građani, mnogi ljudi nisu ni svesni koliko je značajno povezivanje ljudi, gradova. Jednostavno to razvija jednostavno mentalitet svih ljudi, jednostavno jedno shvatanje da mi kao država koja smo na putu ka Evropske unije moramo što više da sarađujemo sa državama Evropske unije. Mislim si že je vjacero možnosti takih sektorov. Smatram da postoje brojne mogućnosti i oblasti u kojima možemo da sarađujemo. Verujem da ćemo imati uspeh uz podršku kako iz Evropske unije, tako i na nivou naših država. Matuš Krajči, predsjednik opštine Bela, je govorio o njihovom dosadašnjem iskustvu, o konkretnim projektima koje su realizovali zahvaljujući sredstvima iz EU fondova, a o projektima u Staropazovačkoj opštini realizovanih iz predpristupnih fondova Evropske unije. Goste je informisala Marina Savić, pomoćnik predsjednika opštine za ekonomski razvoj. U maju se otvaraju konkursi za zemlje Dunavskog regiona za čije će sredstva aplicirati ove dve opštine. Znamo da je Srbija i Slovačka se nalaze. Dunav protiče kroz ove obe zemlje, tako da to nam već otvara mogućnosti da već negde u maju nešto zajedno apliciramo i pa da vidimo. Mislim da vidiš i saznanja i jedne i druge strane da će ovi projekti biti sigurno uspešni. Saradnja između ove dve sredine već je počela na kulturnom planu kada je u Beloj u decembru prošle godine gostovao ansamblu društva Branko Radičević, a slovački ansamblu će uzvratiti posetu Staropazovčanima za vidovdanske susrete.